Farma 8 kreće od septembra mjeseca, a Željko Mitrović zaista se potrudio da sve izgleda kao srednjovjekovna bajka. Ovo mjesto i prostor zaista jako djeluje staromodno, izgleda spektakularno. Mnogi su se pitali kako to izgleda i kako će izgledati naravno ovaj Farma 8, šta je to sve što nas očekuje, a Željko Mitrović na društvenoj mreži Instagram objavio je čak i nekoliko fotografija kako to sve će da izgleda i apsolutno ostavio je sve u oduševljenju. S obzirom da niko nije mogao ni da pretpostavi da će to ovako da izgleda, da će ovako biti sve naravno sređeno, urađeno i zaista će da izgleda i spektakularno i moćno, s obzirom da kada nešto i Pink televizija uradi i Željko Mitrović, Milica Mitrović, nema sumnje da će to zaista da bude nešto jako, jako spektakularno. Međutim, postavlja se pitanje ko će ući u Elitu 8 i ko će ući na Farmu 8. Fotografije koje su ugledale svjetlost dana, kako će to izgleda Farma 8, zaista nikoga nisu ostavile ravnodušnim. Pa tako su neki komentarisali da jednostavno izgleda sve super, savršeno i da jedva čekaju to. A Željko Mitrović napisao je sljedeće: septembarska Farma na narodnoj televiziji svakako će biti prava bitka za opstanak jer se odvija u realno srednjovjekovnim uslovima. Učesnici elite koji su pred ispadanjem imat će šansu da se vrate ako se u Farmi pokažu kao ekstremno spretni i vrijedni farmeri. Radovi na izgradnji srednjovjekovne farme su pri kraju. Ovog septembra će se tokom 30 dana desiti 30 velikih stvari, a sve povodom 30 godina Pink Media Grupe. Vidimo se, stajalo je u objavi vlasnika Pink televizije Željka Mitrovića. Nema sumnje, sad će biti spektakularno, a mi jedva čekamo da vidimo šta je to sve i pripremljeno.